I došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ući će stanovnici dženneta u džennet i bit će visoki 60 podlaktica. Bit će ljepote Jusufove, alejhisselam. I bit će godina Isaovih. I pričat će jezikom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Džurdun murd. Džurdun murd. Džurdun su ljudi koji nemaju na sebi dlaka, koji nisu maljavi. A murd su oni koji nemaju brade. Biće golobradi. Dženetlije su golobrade, nemaju brade. Zato je čovjek nosi ovdje na dunjalu, koja neće imati na ahiretu. I imaće crne očne kapke kao ukras njima. Crnkaste boje, očni kapci, to je znači ukras dženetlijama. Ovaj hadis, u njemu je najzanimljivije ovo što se spominje da će pričati jezikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što bi značilo da će dženetlije u dženetu govoriti arapskim jezikom. Ha. I oko toga postoji kod islamskih učenjaka govor, analiza, da li će ljudi u dženetu govoriti arapskim jezikom ili neće. Došlo je kod imama Tabaranije, u njegovom srednjem mođemu, i kod Hakema u Mustedreku, i također kod Ibn Hibban, i kod, također kod imama Al-Bejheka u njegovom djelu Šu'ubul Iman, od Ibn Abbasa, da je poslanik, ali sam rekao, kaže, volite Arape zbog tri stvari. Kaže, zato što sam ja Arap i zato što je Kur'an na arapskom jeziku i zato što je arapski jezik, jezik stanovnika dženneta. I ima sličan hadis kod imama Tabarani u srednjem muđemu od Ebu Hureyre. Međutim, za ovaj prvi hadis od Ibn Abbasa kaže imam Ibn Džauzi i Zehebi i šeha Albani da je lažan. A i ovaj drugi mu je brat. Pa su oba dva hadisa lažna o tome. Predanja, znači, iz koja direktno ukazuju da je jezik stanovnika dženneta arapski, je ta predanja nisu, znači, ispravna. Čak je Ibn Tejmije upitan u, kako došlo u četvrtom tomu, u njegovim fetvama velikim, upitan je o tome kojim će ljudi jezikom govoriti u džennetu. Pa ima mišljenje, kaže šeho sam Ibn Tejmije kod ljudi, ima mišljenje da će dženetlija govoriti džennetskim, a da će džehennemlija govoriti farisijskim. Farisijskim, perzijskim. Ima, kaže, mišljenje kod ljudi tako. No tako, pa kaže Ibn Tejmije, kaže, nema o tome od poslanika, sa osam ništa, pouzdano, da će jedni govoriti arapskim, a drugi farisijskim. Ibn Tejmije rekao, Boga mi, budući da će džehennemlije farisijskim, po svemu sudeći da bi moglo biti tako. I to po emocijama. Šejh Usam Ibn Tejmije, iako je govorio i pojasnio batil farisijski ubjeđenja određenih skupina njihovi, Rafidija, on nije došao nepravedno da pripiše da će biti, kakve veze jezik ima? Jezik ne čini jedan narod, nego čini njihovo šta? Vjerovanje, njihova djela. To kakvim jezikom govoriš na sudnjem da Allah te neće biti kakvim jezikom govorio. I da će zbog toga biti obračun. Nego će biti kako si vjerovao i kakva si djela imao. Pa je rekao, kaže, nema o tome ništa pouzdano od poslanika, sallallahu alaihi wasallame, i sve što se najviše navodi su predaje od prvih generacija. Nešto ima od ashaba o tome, ima nešto tabina, Ibn Abi Hatim ar-Razi je zabilježio svome tefsiru o tome, i ima nešto Ibn Kesir spominje Ibn Kajim u svome dijelu, Hadil al-Wah, spominju nešto od tih predanja. To su od Selefa, međutim od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nema o tome ništa pouzdano. Dobro, uzvišeni Allah kaže وَتَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سَلَامُ i njihov pozdrav u džennetu je šta? Selam. A selam je arapska riječ, je li tako? Pa bi to moglo kazati da je šta? Da je to jezik stanovnika koga? Dženneta. Dobro. Kad uzvišeni Allah tabarak ta'ala kaže spominjući riječ džehennemlija, leo kunna nesme u naqilu, ma kunna fi ashabi sa'ir, da smo slušali ili razum imali,
ne bismo bili u ognju bačeni. To onda ukazuje da je arapski jezik i stanovnik, jezik stanovnika džehennema, isto tako, ali tako? Jer su to na arapskom jeziku šta? Kazali, seva un alejna eđezi'na em saberna malena min mahis. Kaže, žalili se mi ili trpjeli, svejedno nam je, spasa nam neće biti. Na kom je to jezik? Arapsko. Onda je to jezik stanovnika koga? Džehennema. Tako da to samo po sebi nije od vitalne važnosti, nije bitno. Ovaj hadis koga smo prethodno citirali, njega zabilježio imam Ibn Abi Dunja u svom dijelu Wasful Dženne, opise dženneta. I zabilježio ga isto imam Al-Maktisi u dijelu pod istim nazivom. I šejh Albani ga je spomenuo u svojim vjerodostojnim serijama hadisa. Pa ako je taj hadis potvrđen, onda bi mogli kazati da je jezik stanovnika dženneta šta? Arapski. Međutim, po svemu sudeći da ovaj hadis ima manu. Šejh Albani njega pojačao, međutim ima li rivajet koji može pojačiti ovaj dio hadisa da je arapski jezik, jezik stanovnika dženneta je upitno. Tako da će prije biti da o tome nema ništa pouzdano, ali eto, imam današnjice velikan hadise, hadiske nauke, šejh Albani je ocjenio taj hadis dobro.